Gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski ponovila je da tokom septembra neće biti održane tradicionalne kulturne manifestacije u gradu zbog procjene epidemiološke situacije. Sotirovski je dodala da nije bilo nesuglasica sa organizatorima festivala jer je bezbednost građana na prvom mestu. I da shodno epidemiološkoj situaciji, preporukom pre svega naših epidemiologa, kriznog štaba, da su sve manifestacije odložene do daljnjeg, samim tim i Nišvil, i da vam kažem da tu nije bilo mnogo bilo kakvih nesuglasica. Potpuno smo svesni da nas epidemiološki očekuje jedna teška jesen i da uz saglasnost sa epidemiolozima sve manifestacije, pa i Nišvil, odlažemo za neko bolje vreme. Gospodin Ivan Blagojević imao maksimalno razumevanje, grad Niš koji finansijski pomaže naš jazz festival će takođe pomoći i pomaže, i sve ono što smo dogovorili, a što je planirano za ovu godinu, zapravo prebacujemo za iduću godinu. Direktor Niša jazz festival Ivan Blagojević najavio je da će od 17. do 20. septembra u Nišu biti održane samo prateće manifestacije Nišvila uz poštovanje svih mera zaštite. Pa nesporazum na neki način je čisto bio permitskog tipa, jer mi smo na neki način paralelno sa odlukom gradskog štaba, u stvari nekoliko dana pre toga, dobili odluku republičkog kriznog štaba koji nam nije prihvatio 4000 posetilaca. Praviti festival za manji broj posetilaca bilo bi ekonomsko samoubistvo, tako da smo mi izuzetno zadovoljni što smo odradili jedan fenomenalni online Nišvil na letnjoj pozornici u terminima kojima su bili, a sada ćemo uraditi ovako besplatni program na tri scene kod muzeja, ovde kod česme i kod spomenika, da na neki način relaksiramo mentalno zdravlje sugrađana, a i da ispoštujemo te najmlađe muzičare koji su se radovali nastupu. Muzički program i ukupno 24 koncerta bit će izvedeni na dve bine, Welcome Stage kod česme Kraljice Natalije ispred mosta kod Tvrđave i Youth Stage ispred Nišvil Jazz muzeja u Tvrđavi. Također, kod česme će u večernim satima biti realizovan program Nišvil Movie Summit, dok će u pauzama između filmova pijanisti svirati uz neme filmove. Poseta Nišvil Jazz muzeju, koji predstavlja novu postavku, tokom ova 4 dana biće besplatna. Na otvaranju pratećih programa Nišvila biće uručena nagrada za životno delo proslavljenom jazz pijanisti, kompozitoru i pedagogu Miši Krstiću.